Grad Šabac obradovaće 1136 đaka prvaka koji pohađaju jednu od škola na području grada Šapca i to torbama sa neophodnim školskim priborom. Pokloni koji će im kao dobrodošlica ulepšati taj prvi školski dan biće im uročeni 1. septembra sa početkom u 18 časova u pešačkoj zoni ispred pošte. Sve u cilju da ih malo damo podrške, da ih ohrabrimo za njihovo značajno i novo razdoblje u njihovom detinjstvu. Naime, pripremili smo za njih i zabavni program koji će voditi glumci Šabačkog pozorišta. Zatim imat ćemo nastup hora muzičke škole Mihajlo Vuk Dragović, koje predvodi profesorica Sonja Živković i imat ćemo jednu malu dečiju predstavu u Sileđiju školi koju će izvesti učenici osnovne škole Nata Jeličić, a njihov učitelj jeste Vesko Isajlović.